Dakle, ja bih se osvrnuo u ime stranke Fokus na još jednu aktualnu temu, a to je naplata cestarina na našim autocestama. Dakle, naplata na autocestama bi trebala biti jednostavna i učinkovita, temeljem modela koji se primjenjuje u dobrom dijelu Europe. Ono što je iza toga se skriva jeste veća naplata i manji troškovi održavanja autocesta. A naravno ono što ne treba zaboraviti je brži promet na ulazima i izlazima sa autocesta. To je zapravo e-vinjeta koja je vremenski ograničena na dan, tjedan, mjesec ili godinu. To ima Austrija, Slovenija, Češka, Slovačka i mnoge druge države. Međutim, umjesto toga mi smo se odlučili za novi model, jedinstveni u Europi, a to je zapravo, možemo reći, e-vinjeta koja je vezana uz kilometar koje pređete na autocestama. Moram naglasiti da kad govorimo o tome, onda smo mi neki probni balon, a nadamo se da nećemo biti i žrtveni jarac kad govorimo o tom modelu. Ono što treba naglasiti je da ukupnost struke je protiv toga. Da svi žele model koji pokazuje da se može na jednostavan način kontrole i naplate imati učinkoviti ulazak na autocestu i učinkovitu naplatu. Već sama činjenica da natječaj košta preko 80 do 250 milijuna eura za uvođenje ovakvog modela, što je jedna od najskupijih investicija koja će biti uopće u Europi, je zapravo čudna. A kad govorimo o struci, onda ću naglasiti da struka nema dobrih riječi o ovom modelu, ne želimo biti prvi u Europi na taj način i ono jedino što su pozitivno rekli jeste da se ovaj model, ako se i uvede, može zapravo preinačiti na e-vinjete koje se vežu uz vremensko trajanje. Shodno tome, kako struka kaže, ne želimo biti niti probni balon, a kamoli žrtveni jarac kod ovakvih modela koji su vrlo bitni za sve nas koji živimo i koji u konačnici ekonomski uvjetuju ukupnost vezana uz transport na području Republike Hrvatske. Kako za građane, tako i za sve one koji prometuju našim cestama. Hvala.